Ja na celokupnu situaciju gledam kao neki politički dogovor. Potencijali NIS-a su bili mnogo veći. Putin će prodati Srbiju i njene interese, a neće ni trepnuti. Rusi vode aktivan hibridni rat protiv Srbije. To su priče za malu decu. Ovo je pitanje tržišta i ovo je pitanje novca. To se promeni za čas. Maligni ruski uticaj u Srbiji prisutan je već decenijama, uz blagoslov ne samo predsjednika države Aleksandra Vučića, već i prethodnih vlasti, nacionaliste Vojislava Koštunice i navodno proevropskog Borisa Tadića, koji su ruskoj državnoj kompaniji Gazprom Njeft prodali naftnu industriju Srbije i tako zemlju učinili dobrovoljno energetski zavisnom od Rusije. Pre 2008. zapravo je jako bitna 2005. godina kada se javno preduzeće NIS transformisalo. Formirano je akcionarsko društvo Naftna industrija Srbije, NIS AD, javno preduzeće Transnafta i javno preduzeće Srbijagas. Tada su i stvoreni uslovi zapravo da se akcionarsko društvo promeni kada je u pitanju struktura kapitala. Niko tada nije ni mogao slutiti kako će se promjena strukture kapitala odvijati. Tada su se stekli uslovi da se pripremi naftna industrija za privatizaciju. Uoči te 2008. godine Raiffeisen Investment i Merrill Lynch su izabrani od strane države kao privatizacioni savjetnici. U naftnoj industriji Srbije je pripremljen Data Room koji je trebao da posluži za prenošenje informacija ka potencijalnim učesnicima na tenderu. Čak je Agencija za privatizaciju objavila i prospekt o privatizaciji naftne industrije Srbije sa osnovnim podacima. I onda je prosto jednog dana, rekao bih za većinu neočekivano, država odlučila, na što ima pravo naravno, da ne raspisuje tender, nego da naftna industrija Srbije bude prodata Gazprom Njeftu. Tu nije bilo konkurencije, nije bilo ozbiljnih alternativa. Postojali su konsultanti koji su davali neke varijante privatizacije, ali nije se pojavila nijedna ozbiljna naftna kompanija sa zapada kao interesent. Jer je Srbija u to vreme, a i danas je, relativno malo tržište i niko nije tu pokazivao neki specijalni interes, čak ni za tu godišnju proizvodnju, tadašnju, od preko 1.000.000 tona godišnje. Nafte iz takozvanih domaćih izvora. Kada gledamo po ceni po kojoj prodati sve to, kada izanaliziramo, vidjet ćemo da jednostavno to nije nešto što bi u tim tržišnim uslovima moglo da prođe, da je to zaista bila politička odluka i da taj način su neki politički poeni dobijeni. Međudržavni sporazum je podrazumevao više stvari. Što se ekonomije same tiče, to se odnosi na skladište gasa u Banatskom Dvoru, na naftnu industriju Srbije, i na izgradnju Južnog toka, gasovoda Južni tok. Sve to zajedno je deo međudržavnog sporazuma. Ti podaci su manje više dostupni i može da se vidi šta su čije obaveze bile. To je jedno razdoblje Koštunicine vlade kada je uspostavljen jedan aranžman sa MMF-om gde se predviđalo gde se tražilo od Srbije da proda, to jest privatizuje rafinerije i distributivnu mrežu, a da sačuva izvore nafte svoje. Naknadnom pameću bi se moglo reći da je to trebalo uraditi. Međutim, Srbija je to odbila. To odbijanje je na izvestan način i dodatno smanjilo interes zapadnih kompanija za ovo tržište. 2008. Možda to nije jedini razlog, ali jedan od osnovnih razloga poklanjanja NIS-a je bio praktično Tadićev drugi izborni ciklus. I ono slikanje sa Putinom je možda njemu i donelo tu drugu pobedu. Dakle, mi smo zbog druge Tadićeve pobede i drugog Tadićevog mandata za 400 miliona evra poklonili nešto što vredi desetostruko, minimalno desetostruko više. 2008-2009. godine i uoči toga zaista potencijali NIS-a su bili mnogo veći nego što je dobijeno novca, da kažem, za njega. I raspoloživi, jer kupovinom NIS-a zapravo Gazprom Njeft je kupio i sva nalazišta nafte, kupio je i tržište.
kupio je osim same kompanije. I to su zaista pitanje koja je vrednost svega toga i da li je moralo da se proda odjednom 50% plus jedan deo. Ali kao opet kažem, to je deo političke neke pozadine gde ja neću da zalazim u to da li je šta još tu iskompenzovano s druge strane. U Srbiji je to odmah povezano i sa političkom jednom dimenzijom, da će Rusija u tom smislu učiniti određene koncesije Srbiji, Ujedinjenim nacijama u vezi Kosova i tako dalje i tako dalje. I tada je bio šef Gazproma Miller i on je odmah izašao i rekao jedan širi sporazum ćemo napraviti, uključit ćemo i gas i tako dalje. Ne mogu reći da je Srbija imala povoljne karte u tim pregovorima, ali je ipak šokantno niska cena bila ponuđena. U ovakvoj situaciji, kada se osvrnemo na tu energetsku bezbjednost, vidjeli smo da ona nije povoljna za Srbiju. Naime, energetska bezbjednost se ne sastoji samo od energenata, nego se sastoji i od transportna. Ukoliko smo, a jesmo, okruženi sa i NATO zemljama i EU zemljama, mi vidimo da nam od transporta sve zavisi, uključujući i kupljeno oružje. Mi ne možemo sebi dozvoliti da zavisimo od volje neke od zemalja, da li će nam omogućiti transport ili ne. S tim u vezi, naša strategija mora biti usmjerena ka diversifikaciji energetskih izvora. Evo sada se podiglo opet to pitanje i opet analiziramo celu tu situaciju s obzirom da dolazi do reorganizacije u Elektroprivredi Srbije i onda se opet javilo pitanje pa eto šta se desilo u NIS-u i šta se desilo kada je cela kompanija prodata i kada je ta privatizacija urađena na taj način i zbog toga sada postoji taj neki strah da se to opet ne desi sa još većom kompanijom koja zaista odražava energetsku sigurnost. Tako da verujem da je sada moguća i diskusija veća i sa Evropskom unijom po tom pitanju s obzirom da i oni ne žele da se opet desi slična situacija. Od dolaska na vlast 2012. godine, što je tada podržao i Zapad, Vučić neprestano pokušava da sedi na 4 stolice i da istovremeno balansira održavajući dobre odnose i sa Vašingtonom i Briselom, ali i sa Moskvom i Pekingom. Sa Moskvom dobre odnose održava zbog povoljnih energetskih aranžmana, mita o rusko-srpskom vekovnom prijateljstvu, kao i zbog toga što Rusija i Kina neće podržati nezavisnost Kosova u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Glavni problem je da Srbija razdvoji svoju energetsku perspektivu od ruskih odluka, jer mi teško možemo pretpostaviti da izolacija Rusije od evropskog tržišta i dobrim delom i svetskog neće potrajati do sutra ili do prekosutra. A u energetici, kao u svakom ozbiljnom biznisu, a naročito u energetici, stvari se moraju posmatrati najmanje u 5-godišnjoj, a najčešće u 10-godišnjoj perspektivi. Niti je u ovom momentu Srbija energetski stabilna, niti je energetski efikasna, niti se čuvala Kosovo i Metohija. Ono što je najparadoksalnije kako stvari teku i kako se razvija politika, ako Putin bude imao samo promil mogućnosti da Trump i Kosovo za Krim, on će to uraditi. Naravno, to se neće desiti zato što zapadni partneri to neće dozvoliti, ali Putin će prodati Srbiju i njene interese, a neće ni trepnuti. Ono što je generalno problem kod nas jeste da se pitanje energetike stalno stavlja na neki kratkoročni nivo. Ukoliko gledamo i trajanje mandata, kod nas se trenutno trajanje mandata skratilo na nekih 2 godine samih ministarstava i ostalih institucija i ostalo je tehnički mandat u kome ne mogu se
se donose te ključne odluke, a zaista pitanje energetike, energetske bezbednosti su pitanja koje se planiraju narednih 20 i 30 godina. Mi sada, ono što je problem jeste što mi nemamo konačnu projekciju koji su potraživanja naša energetska za narednih 20 godina, 30 godina. Mi nemamo te detaljne analize. One se negde rade, ali nisu ni javno dostupne. Jeste danas aktuelno pitanje šta da radimo s NIS-om i Rusima koji su vlasnici 56% NIS-a. Da li takva kompanija sa tom strukturom vlasništva može da se povuče sa dominantnog položaja u energetskim odlukama Srbije i da li takva kompanija ima perspektivu u regionu? Kada vi upravljate sopstvenim resursima, vi onda vodite računa i o generacijama koje dolaze. Kada dođe neka strana država ili neka multinacionalna kompanija i dođe na vaš prostor, oni pokušavaju da sad i odmah maksimalizuju profit i da što više novca iznesu iz Srbije. I zbog toga mi mislimo i mi zahtevamo da se energetski sporazum sa Rusijom raskine i zbog ekonomskih, i zbog političkih razloga, a i zbog interesa građanki i građana i Vojvodine i čitave Srbije. Kada smo bili suočeni, hoćemo li uvesti sankcije Rusiji ili ne, dobar dio argumenata od političara koji podržavaju Moskvu se svodio na energetsku bezbjednost. Znači, mi ne možemo bez gasa, mi ne možemo bez ruske nafte i to je krucijalno. Sada, kada je prekinut uopšte dotok i tako dalje, sad više nema tih argumenata, ali sad se svodi na to da Rusija nas podržava u Savjetu bezbjednosti. Rusija je uvijek isključivo vodila računa samo i isključivo o svojim interesima na Balkanu, nikada o Srbiji, a pogotovo ne o srpskim interesima. Evropski savjet je u martu 2022. godine doneo 4. paket sankcija protiv Rusije usmerenih i na ruske energetske kompanije, uključujući i Gazprom Neft i njihove podružnice koje nisu u Evropskoj uniji, a koje su u vlasništvu direktno ili indirektno većem od 50%. Jedina kompanija van Evropske unije ovog tipa u tom momentu bio je NIS. Nakon ruskog napada na Ukrajinu 24. februara 2022. u maju je došlo do promene vlasničke strukture kompanije NIS kako bi izbegla sankcije. Do tada većinski vlasnik sa 56,15%, Gazprom Neft je preventivno prodao 6,15% akcija svojoj matičnoj kompaniji Gazprom i tako obezbedio preduslove za nastavak funkcionisanja na tržištu. Ta transformacija koja se desila jeste ono što je samo doprinelo samoj kompaniji. Govorili smo o tome da smo mi diskutovali o tome da li će Srbija dobiti neki veći udeo, ali jednostavno ruska strana je procenila da je ono što je neophodno da vlasnička struktura bude na neki način zadržana i zaštićena. Sa te strane je zaštićeni profit. To što je Gazprom Neft plus Gazprom iz administrativno špekulantskih zapadnoevropskih razloga, jedan pod sankcijama, a drugi nije, ipak znači da je 56% u vlasništvu onih kompanija koje su u ruskom državnom vlasništvu. Sama ta činjenica juče ili prekjuče nije bila našto bitna, ali u perspektivi ona postaje moguća alatka pritiska na Srbiju. Mi nismo, niti imamo granicu sa Rusijom. Mi smo u srcu Evrope i nekoliko puta smo čuli od visokih EU zvaničnika da smo mi dio Evrope. To što još nismo ispunili kriterijume, to bi trebalo samo da bude protok vremena. Prema tome moramo razmišljati kao da smo na zapadu i kao da težimo zapadu. Mnogi mediji i analitičari na zapadu naglašavaju i imaju frazologiju da su Srbi mali prijatelji Rusa, da su Srbi saveznici Rusije i tako dalje. To jednostavno nije tačno. Tačno je da Rusi vode aktivan hibridni rat protiv Srbije. I to dugogodišnji hibridni rat.
nudeći narodu u Srbiji zablude, sve veće i veće zablude, a onima gdje se isplati nude i eksplicitnu materijalnu korist. Ne bi ja suviše pridavao pažnje trenutnom stanju. Politika je vrlo promenljiva. To se promeni za čas. Tako da pogledajte koliko je trebalo malo vremena do potpune satanizacije Rusije. Tako da pitanje je da li to smekšavanje. Evropa i Rusija, kad je energetika u pitanju, prosto su vezani jedna za druga. Mislim, teško vi možete nazvati povoljnijim opcijom utečnjavanje prirodnog gasa, ne znam, u Kataru ili Angoli, dovoženje brodima ovde, nego da se gas transporti cevovodima. Ali treba stvoriti te političke uslove da bi taj ekonomski i energetski aspekt bio i primenjen. Kako su brzo došli do ovog rešenja, verujem da oni imaju i neki rezervni plan kako bi zaobišli, jer zaista ovo je pitanje tržišta i ovo je pitanje novca. U pitanju je veliki novac i verujem da zaista postoji neki plan B. Nijedna država, nijedna multinacionalna kompanija, niko neće dobrovoljno odustati od profita, ekstra profita, od uticaja i od svega onoga što ima odnosno Gazprom neft i Rusija u Srbiji. Mislim, da budem potpuno iskren, ne bi to da imaju sličnu priliku ili istu priliku i neki zapadni partneri, neke zapadne zemlje sigurno bi radile isto. Prosto nije problem u tome što se to dalo Rusima, nego je problem u tome što se dalo Rusima pod uslovima pod kojima se dalo. Izbjegavanje sankcija i sve ono što će Gazprom pokušavati da uradi je normalno, pokušavaju da prežive. Ono što je nenormalno je što mi učestvujemo u tome. Što naša politika to dozvoljava, što naša politika ide na ruku i na taj način ulazi u konflikt sa svim zapadnim partnerima i dovodi nas u ozbiljnu opasnost da kada se do kraja spusti ta gvozdena zavesa, Srbija zajedno sa Rusijom i Belorusijom bude sa pogrešne strane te gvozdene zavese. Prema podacima brokerske kuće Momentum Securities, naftna industrija Srbije za 9 meseci 2022. godine imala dobit od oko 590 miliona evra. Ukupna proizvodnja nafte i gasa za 3 kvartala 2022. iznosila je 879,3 hiljade tona, a prerađeno je 3,26 miliona tona nafte u rafineriji u Pančevu. Prodaja naftnih derivata povećana je za 11%. Ukupni prihod NIS-a iznosio je oko 3,24 milijarde evra, što je rezultat manjih troškova proizvodnje, većeg učešća u preradi jeftinije ruske nafte i rasta cena nafte na tržištu za 56%. NIS je povećao prihod za više od 90%. 2022. je karakteristična po tome što su sve naftne kompanije na svetu koje imaju sopstvenu proizvodnju sirove nafte i koje imaju sopstvene rafinerije ostvarile jednu neverovatnu dobit jer se tržište nafte i derivata nafte u velikoj meri promenilo. Taj krek razlika između cene sirove nafte i cene dizela se višestruko povećala. Tako da rafinerije, sve, pa i naftna industrija Srbije, samim tim su zapravo po istoj ceni nafte mogli da prodaju na tržištu derivate nafte po daleko većoj ceni. Naš predsjednik se žalio kako je država uštinula sebi smanjujući delimično akcize kao na račun svog budžeta, a s druge strane imate jednu gotovo apsurdnu situaciju da je prošle godine, prema zvaničnim podacima samog NIS-a, ta kompanija ostvarila ukupan neto dobit od 780 miliona evra. Od tih 780 miliona evra, s obzirom na vlasničku strukturu, oko 440 miliona spada Rusima, jer oni imaju oko 56% vlasništva, a 4-5% su građani, a Srbija kao država ima 40%. Sve države zapravo imaju značajne državne dažbine koje se plaćaju na promet goriva. One se veoma razlikuju. I kada iz svih tih maloprodajnih cena isključite bosanske dažbine, makedonske dažbine, srpske dažbine,
dobit ćete zapravo nešto što je za poređenje koliko to naftni sektor tu zapravo utiče na tu finalnu cenu. Kada bismo bosanske dažbine primenili na srpske kompanijske cene, imali bismo te cene iz Bosne. Tu nema dileme. Znači, državne dažbine su značajne. Da ne grešim dušu, država jeste uradila delomično nešto, ali su i dalje srpske državne dažbine na gorivo značajno veće. I tako dolazimo do te razlike u maloprodajnim cenama. Trenutno je opet neki veliki poremećaj na celokupnom tržištu. Saznali smo i evo pre par dana da OPEC plus zemlje će opet smanjiti svoju proizvodnju s obzirom da žele da cene opet na neki način se povećaju jer su dosta pale. Ali jednostavno ne možemo saznati koji je to bio dogovor između u stvari države i Gazproma u ovom slučaju kako bi došlo od tog profita. Kod država, osim akciza, ima još 4 naknade koje naplaćuje na promet goriva. Znači, to su naknade za formiranje obaveznih rezervi, naknada za energetsku efikasnost, naknada za markiranje goriva i naknada za monitoring kvaliteta goriva. Pa onda ide akciza i na sve to se obračunava PDV. Znači, država se jeste odrekla dela akcize, ali s druge strane, cele 2022. godine cena goriva je bila izuzetno visoka. Znači, imali ste veliku osnovicu za obračun PDV-a. Tako da je prihod od PDV-a na gorivo zapravo i više nego nadoknadio to što je država smanjila akcizu. Dozvolom da oni imaju monopol, smo im dozvolili da naprave ekstra profit na našem stanovništvu, u našoj državi, gde će onda oni 50%, odnosno 51% tog ekstra profita da uzmu. Znači, oni su izreketirali naše građane sami zato što ne dozvoljavaju da se otvori tržište. Dakle, to su uzročno-posledične veze i na ekonomiju, i na energetiku, i na politiku. Ja razumem, verovatno da Srbija ili neka kompanija iz Srbije može da dobije slične takve uslove u Rusiji, sigurno ih ne bi odbila. Ali nijedna normalna i ozbiljna država to neće dozvoliti bilo kome. Sad vidjet ćemo šta će biti sudbina tog prihoda. Znači, s obzirom na strukturu vlasništva, on može biti u većoj meri podeljen preko dividendi, može biti u većoj meri investiran u neke nove projekte ili na kraju krajeva mora se platiti porez, ali nešto od toga će se svakako desiti. Država je, neću reći izgovor, obrazloženjem vanrednih okolnosti zapravo dovodila u tu situaciju da naftna industrija Srbije bude nekad u prednosti. Ali s druge strane bilo i situacija gde je naftna industrija Srbije isporučivala svima na tržištu, snabdevala celo tržište pod nekim povoljnijim uslovima, a ne samo svoje. Bilo je jednog i drugog. Ali u većoj meri je to zapravo nama problem država koja stvara uslove u kojima nisi ima prednost, nego što je to sam nisi svojim činjenjem radio. Zbog sankcija prema Rusiji od 5. decembra 2022. godine nije moguća kupovina ruske nafte, a NIS je nastavio kupovinu i transport nafte iz drugih izvora. Većina uvezene nafte se koristi za preradu, a najveći deo dolazi iz Iraka. Ukupan udeo ruske nafte u uvozu u 2021. iznosio je oko 20%, a 2022. bio je veći zbog povoljnih cena. U decembru 2022. godine hrvatska kompanija Jadranski naftovod je objavila da je potpisala ugovor sa NIS-om za transport nafte u naredne 2 godine. Prema ugovoru, NIS je rezervisao transportne kapacitete JANAF-a za 6,2 miliona tona nafte do kraja 2024. U tom jednom paketu akcija na listi 11 kompanija sa kojima niko iz Evropske unije ne sme da ima poslovne odnose, našao se i Gazprom Njeft. A Gazprom Njeft je većinski vlasnik naftne industrije Srbije tada bio. U međuvremenu je došlo do promene strukture vlasništva, tako to je Gazprom postao vlasnik dela akcija. Sve u svemu tada je postojala opasnost zapravo da Jadranski naftovod, kompanija Jadranski naftovod, ne sme da ima poslovni odnos sa Gazprom Njeftom, jer tako piše u sankcijama, kao kompanija koja ima sedište u Evropskoj uniji. I to je trajalo nekih 2 meseca, taj rizik, tako da kažem, dok to nije prevaziđeno. Zato što verujem da su prvo u Evropskoj uniji shvatili da zapravo te sankcije se ne odnose toliko na samu kompaniju koliko na celokupno srpsko tržište. Jer bez tog naftovoda
zapravo Srbija nema alternativu da nadoknadi. Može da nadoknadi u 15 dana, mesec dana, da živimo tako 2-3 meseca, ali nema alternative dugoročne. Tako da je jako bilo bitno to što je izmenjena status Srbije u tim sankcijama i što je omogućeno zapravo da se transportuje sirova nafta do Srbije. Da, pričalo se o tome da li će moći da nastavi dotok nafte preko JANAF-a. Dosta je bilo diskusije najviše u medijima. Nažalost, nije bilo dovoljno komunikacije sa donosiocima odluka na tu temu. Uglavnom smo dobijali informacije preko medija, ali evo sada je i JANAF produžio ugovor na 2 godine sa Gazpromom i jednostavno tu vidimo da se to nastavlja. Cena ruske nafte je bila daleko niže. Rusi su morali da ponude dumping cenu u tom periodu. I mogu vam reći da Evropa cela sa zadovoljstvom, nikad više uvoza ruske nafte nije bilo do tog datuma 5. decembra kada je zabran. Cela Evropa, svi su koliko god mogu da prevuku, tankeri su bili zatrpani, pa je tako i naftna industrija Srbije bila u tom paketu. Prosto svi su kupovali i rusku naftu kao i krajem 5. februara. Nikad Evropa nije kupovala toliko ruskog dizela. Da li će se graditi doista taj naftovod Novi Sad prema Mađarskoj? On će se možda graditi ako se napravi neki sporazum da MOL uđe eventualno u strukturu vlasništva NIS-a, onda bi imao neku logiku taj naftovod. Ali opet, on se priključuje na naftovod Družba, koji 120 km, mislim, ide kroz Ukrajinu. I prema tome, on ne može se smatrati sigurnim pravcem snabdevanja. Naftna industrija Srbije je uvezla oko 3,5 miliona tona. Znači, već na osnovu toga, kad kažete 3,5 miliona tona i ta dužina nekog naftovoda, neki alternativni pravci, sama matematika pokazuje da to baš i nije tako racionalno. Međutim, kada se grade ovakvi infrastrukturni projekti, onda se ne radi samo o ekonomici. Ne vodi se računa da li je to ekonomično. Jer prvo morate mi vi meni reći koliko košta kad nemate sirovu naftu. Ne možete to izraziti parama. Zato neka alternativa je uvijek dobro došla. Kada je izgrađen JANAF, 4 rafinerije su radile na JANAF-u. Znači Rijeka, Sisak, Bosanski Brod, Novi Sad i Pančevo. 5. Znači 5 rafinerija. Rijeka nije na JANAF-u, a i tako da kažem, ona je na moru. Znači danas radi samo Pančevo na celoj toj trasi. Samo Pančevo prerađuje naftu. Pitanje je da li bi se danas isplatilo praviti JANAF kada imate samo Pančevo na kraju. Sledeće godine trebalo bi da istekne period isplativosti energetskog sporazuma između Srbije i Rusije. Tada bi ugovor mogao da bude preispitan i određene pojedinosti izmenjene. Jedna od stvari koja se od prvog dana primene sporazuma podrazumevala je naftna renta, koju Gazprom plaća svega 3% na ukupnu količinu sirove nafte proizvedene u Srbiji. U tom međudržavnom sporazumu postoje odredbe koje ograničavaju srpsku državu da uvodi neke nove naknade, taksi i menja postojeće okolnosti do perioda isplativosti, kako je to navedeno u tom ugovoru. I evo ga, došli smo 2023. godine, taj period isplativosti bi trebao sledeće godine da zapravo istekne i onda država Srbija može da primeni sve odredbe svih zakona i na naftnu industriju Srbije. Taj problem da je NIS godinama suprotno čak zakonima Srbije bio izuzet od naplate rudne rente od 7%, pa je nastavljeno tih 3%. To naravno je samo jedno od pitanja koje će se verovatno tu postaviti. S tim što je Srbija tu, kako da kažem, u ambivalentnoj poziciji, jer treba da poveća obaveze onom preduzeću gde je suvlasnik 40%. Što je opet jedna specifičnost naša. Po zakonima Srbije naftna renta 7, odnosno rudna renta, pa samim tim i naftna renta 7%, Rusi plaćaju 3%. U okruženju, znači Hrvatska, Mađarska, Slovenija, Rumunija je negde između 10 i 15%, a u Rusiji zavisi od predela gde se nafta eksploatiše, naftna renta ide i do 20%. Dakle, za to nije kriva Rusija.
Za to su krivi ljudi u Srbiji, vlast u Srbiji koja ni na koji način nije vodila računa o tome da zaštiti interese naše države. Ne samo da smo poklonili nešto, nego smo sebi dozvolili i ekonomsku eksploataciju koja je besomučna i na kraju smo se još i politički vezali za pogrešnu stranu koja će nas sa sobom ili povući u ambis ako Vučić i njegova vlast ne mognu hrabrosti i snage da kažu sad je bilo dosta. Srbije je prirodno put u Evropskoj uniji, prirodni partneri Srbije su Evropska unija i Sjedinjene Američke Države i da se zaboravi sa tim glupostima spoljne politike Srbije na 4 stolice koje istine radi, treba reći, nije Vučićeva izmišljotina, već Tadićeva. Srbija je početkom 2022. plaćala $270 za 1000 kubnih metara gasa, dok se cena gasa na evropskim berzama tada kretala i do više od $900. Upravo tokom 2022. vođeni su pregovori o novom aranžmanu koji je omogućio da Rusija nastavi nesmetano snabdevanje Srbije gasom, po ceni koja će se određivati prema formuli, kao i u prethodnom aranžmanu. Novi aranžman, po svemu sudeći, nije uticao samo na energetski sektor, već i na političke poruke koje su se jasno mogle čuti sa obe strane. Verovatno najistaknutija ličnost sa ruske strane u Srbiji, ambasador Aleksandar Bocan-Harčenko, bio je prilično aktivan i zapažen u svojim aktivnostima. Taj navodni uspeh u pregovora telefonskih pregovora Vučića sa Putinom i navodna koncesija za određeno razdoblje da dobijamo, ne znam, oko 270 ili koliko beše dolara za 1000 kubika. Cela ta priča je prevaziđena, jer sad imate trenutno gas je jeftiniji na europskom tržištu, jer su akcije koje je sam Gazprom sprovodio po Evropi tu cenu naduvale svojevremeno kad je počeo, naravno, rat u Ukrajini i srpska javnost, a i evropska javnost, čak bi mogao reći, su bile poplašene. Aleksandar Bocan-Harčenko je bivši pripadnik obavještajne službe koji je u svojoj mladosti, što je, da tako kažem, na neki način uobičajena praksa svih zemalja. Diplomatska služba i obavještajna služba su usko povezane delatnosti. A on je izjavio još na početku da kada je izjavio eksplicitno da će Rusija podržati bilo kakav dogovor Prištine i Beograda, poslije toga je promijenio stav i rekao je Moskva će podržati dogovor Prištine i Beograda, ali samo ukoliko je on u interesu Rusije. Na kraju je u nedavnom isto tako intervjuu je rekao da ukoliko Srbija uvede sankcije Rusiji, da će imati i ekonomske i socijalne posljedice. Za ekonomske možemo pretpostaviti koji, ali nikoga nije pitao, a pogotovo ne Ministarstvo spoljnih poslova, šta je ambasador mislio kad je rekao na socijalne posljedice. Mi ne znamo ko su ljudi koji rade u naftnoj industriji Srbije, a ruski su državljani. Mi ne znamo koliko su onih profila, ne znamo šta oni rade, zašto oni dolaze. Mi ne znamo šta se dešava unutar zidina te zgrade. Mi ne znamo ko je sve na njihovom platnom spisku. Jer na kraju, s vremena na vreme, iskoči da je ovaj ili onaj javni radnik, da li to naučnik, novinar, političar ili neko drugi, na ovaj ili onaj način dobio donaciju ili novac od nekog lica, pravnog lica, firme ili neke institucije koja je povezana sa Rusijom. Dakle, mi imamo ozbiljnu špijunsku mrežu rusku ovde u Srbiji. Na kraju krajeva, nažalost, mi ćemo vidjeti svu moć rusku vrlo brzo kada, nadam se, mi budemo išli u pravcu potpisivanja ovog sporazuma sa Kosovom, koji Rusiji na kraju ne odgovara. Kada Srbija bude ekonomski, energetski i bezbedonosno, odnosno nezavisna i sigurna od Rusa, onda će moći lakše da donese odluku koja je vezana za Kosovo. Pritisak
Ako vi pogledate sve rusofilske stranke u Srbiji, svi pokreti, delovi Srpske pravoslavne crkve, delovi akademije koje glorifikuju Putina i Rusiju, sprečavaju rješavanje pitanja Kosova, odnosno kosovskog problema. Zašto? Pa zato što Rusima odgovara zamrznuti konflikt u Srbiji. Zato što Rusi bez konflikta na Zapadnom Balkanu koji proizvodi Srbija više nemaju nikakvog utjecaja. Postoji tu jedan princip. Kad zauzmete neki politički prostor, bilo gde, i unutra ili napolju, niko nije rad da ga lako napušta, čak i kad su benefiti relativno beznačajni. I u tom smislu ne treba imati nikakve iluzije da bi Ruska federacija ili Putin kao njen nesporni zasad šef mogli imati neko prijateljsko razumevanje i šta ja znam za srpski položaj, za srpske interese i tako dalje. To su priče za malu decu. Bivša ministarka rudarstva i energetike Srbije Zorana Mihajlović izjavila je početkom 2022. da je Srbija pokrenula proces diverzifikacije gasnog sektora kako bi bila energetski sigurnija. Započeta je izgradnja gasne interkonekcije Srbija-Bugarska dužine 109 km sa kapacitetom od 1,8 milijardi kubnih metara u pravcu ka Srbiji. Finansiranje gasovoda uključuje 49,6 miliona bespovratnih sredstava Evropske unije, zajem Evropske banke za obnovu i razvoj od 25 miliona evra i nacionalno sufinansiranje. Obe strane očekuju da će projekat biti završen na jesen 2023. Mislim, nemam potpune informacije, ali gledano od spolja, mislim da je ona želela dobro i mislim da je radila u pravcu i u interesu Srbije i da je zato između ostalog isklanjena. A kako vidite pruženu ruku Amerike po pitanju saradnje na polju energetike? Dakle, oni otvoreno razgovaraju sa državom već nekoliko meseci unazad kako je ta gasna kriza nastala, da nude alternativne izvore i da hoće da pomognu Srbiji u tom pravcu. I da to sve nekako paralelno teče sa ovim rešavanjem statusa Kosova. Pa vidite, mnoge stvari u politici, ako je gledate sa strane i ako deluje da nemaju veze jedna sa drugom, su povezane. Dakle, katastrofalna greška za Srbiju je bilo potpisivanje energetskog sporazuma 2008. godine. Od 2008. godine do 2023. kada mi razgovaramo, Srbija je samo tonula što se toga tiče i u energetskom i u političkom i u ekonomskom smislu. Dakle, partneri Sjedinjenih Američkih Država su svesni toga da Srbija ako želi i oni ako žele da pomognu Srbiji da se otrgne iz ruskih kandži, mora da ponudi ono što je Srbija morala sama da uradi, a to je da ima alternativne izvore energije. Međunarodni monetarni fond zaista ima alat da nas pritisne, s obzirom na sredstva koje su nam na raspolaganju. S druge strane i banke koje su nam dale ostale kredite za interkonektor sa Bugarskom. Zaista smo uvek imali najave krenuće gas interkonekcijom sa Bugarskom. To je bilo da vršit ćemo 21. 22. Sad je krenulo malo brže i oni kažu u septembru 23. Mi se zaista nadamo da će tako biti. Naravno, veliki su interesi s obzirom da bi tu da moglo zaista da poteče neki gas koji nije ruski. Srbija nema kontrolu na naftnom biznisu, Srbija nema kontrolu na gasnom biznisu, na osnovnim stvarima. Čak i ova evropska konekcija kod Dimitrovgrada ispostavlja se, to je naša štampa dosta diskretno objavila, da se pravi više zbog Severne Makedonije nego zbog Južne Srbije. Jer pre neki dan je početkom aprila ove godine objavljeno da se već projektuje konekcija za Severnu Makedoniju. Ali je verovatno prećutano da se tu cilja i na Kosovo.
Srbija je jedina zemlja u regionu koja nije usaglasila ni jednu politiku sankcija Evropske unije protiv Rusije od početka rata u Ukrajini. Evropska komisija u svom redovnom izveštaju o napretku za 2022. godinu veoma je jasno kritikovala stav Srbije prema Moskvi i agresiji Rusije na Ukrajinu. I pored toga, zvanični Beograd još uvek nije uveo sankcije Rusiji, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kao da procenjuje da još ima manevarskog prostora da odgađa tu odluku, iako se prostor smanjuje iz dana u dan. Ja na celokupnu situaciju gledam kao neki politički dogovor. Mislim, i to je ono što se zaista već godinama priča o tome, da je cijela situacija sa tim ruskim uticajem ovde neki politički dogovor i da će to biti tako sve dok postoji i pitanje Kosova. I takav dogovor će se održati sigurno, pogotovo kada vidimo što se trenutno dešava, to će se održati sigurno još neko vreme, ali ako gledamo i na svetskom nivou, uticaj Rusije se to sad vidi i na ovu odluku OPEC-a koji su govorili da zasigurno neće oni smanjiti proizvodnju. Oni su sada drastično smanjili proizvodnju i svi su iznenađeni takvom odlukom na svetskom nivou. I svi kažu da je to veliki uticaj Rusije. Ukoliko gledamo upravo taj ruski utjecaj, odnosno ratnu propagandu i na kraju krajeva obavještajnu djelatnost Rusije, Zapad je ograničio finansijske tokove Moskve. Oni idu prema određenim zemljama, ali ne tako kao što su pre bili. Zato je njima od strateške važnosti postojanje profitabilnih firmi van granica Rusije poput NIS. Iz profita NIS-a oni mogu finansirati pseudoanalitičare, kvazi medije koji bi radili u interesu. Pa na kraju krajeva kako se sada u ovom vremenu finansiraju sve od RT-a, Russian Today i do Sputnika i do svih ostalih medija. Uvek kada gledate sa strane i ne udubite se u detalje, onda to izgleda jako lepo. Pa evo, Gazprom finansira naše velike sportske klubove, Gazprom pomaže u kulturno-umetničkim društvima, Gazprom radi ovo, Gazprom radi ono i to delo je veoma lepo i pozitivno. Ali u suštini to je samo jedan alat ruske meke moći na ovim prostorima. Svaki put kada je kretala bilo kakva medijska kampanja ili kampanja protiv naftne industrije Srbije, u većini medija ona ugušena. Zašto? Pa zašto je NIS jedan od najvećih sponzora gotovo svih medija u Srbiji. Zašto NIS, Jugopetrol ili već koja firma sa većinskim učešćem Rusije finansira odlazak navijača u Sankt Petersburg na utakmicu Crvena zvijezda Zenit? I zašto u toku te posjete se organizuje posjeta Wagnerovom centru u Sankt Petersburgu? I zašto se baš iz Sankt Petersburga formira, što ste pomenuli, informaciono-poslovni centar u Srbiji? A znamo da su trol fabrike bile upravo u Sankt Petersburgu i znamo ko je nezvanični gospodar Sankt Petersburga. Prema tome, sve su to pitanja za bezbjednosne službe. Nažalost, da li u ovom sazivu rukovođenja bezbjednosnim službama ili nekom narednom, ali sasvim sigurno bezbjednosne službe bi se trebale pozabaviti takim agresivnim i neprijateljskim stranim delovanjem u Srbiji. I eto, nek to bude baš pitanje za sam kraj, ta 2023. Šta država tu konkretno može da promeni? Pa ništa veliko. Sad u ovim okolnostima ništa veliko. Ne vidim da bi trebalo nešto veliko država da uradi. Država je tu da stvori ambijent za poslovanje, da svima učini tržište ravnopravno dostupnim. Uostalom, svi naši zakoni su napisani zapravo da govore da je to uloga države i da podstiče razvoj tržišne konkurencije i onda je zaštitila i sebe i potrošače. Deklaracije su jedno, a energetika je, kako da kažem, jedna od ključnih platformi na kojoj se može projektovati određeni privredni razvoj ili recesija ili stagnacija.
ili marginalizacija, što je najopasnije, a ja se bojim da Srbiji to preti, ta marginalizacija. Jednostavno, narod veoma dobro zna šta im je ličan porodični interes. I to veoma dobro razlučuju, posebno kad idu u kupovine, da li je to na pijaci kupovina ili automobila ili stana i tako dalje. Vode računa o svom interesu. Nacionalni interes im je imaginacija. Iako ta imaginacija na sve skupa i sve zajedno najviše košta, ali mi moramo voditi računa o interesu Srbije. Mislim da je u ovom trenutku ne samo došlo vrijeme da uvedemo sankcije, odnosno da harmonizujemo svoju spoljnu politiku sa zajedničkom spoljnom i bezbjednosnom politikom Evropske unije i uvedemo sankcije Ruskoj federaciji, nego bi se trebalo razmišljati oko nacionalizacije NIS-a. Mi do sada nismo imali sastanak sa novom ministarkom. Nadam se da ćemo u narednom periodu imati, ali to je jednostavno generalno utisak da nismo imali tu komunikaciju, ali postoji nada da će je biti. Ima jedna ruska poslovica koja kaže ako smo mi braća, kese nam nisu sestre, odnosno novčanici nam nisu sestre. Dakle, to što su ruski i srpski narod bliski, to ne znači da treba ruska gasna kompanija da nas pljačka.